Bože, postavio si me na čelo svoje obitelji, ne po mojim zaslugama, već po svojoj dobroti. Daj da dosljedno vršim svećeničku službu i pod tvojim ravnanjem služim narodu što si mi ga povjerio. O Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, posve vijeke vjekova. Amen. Stavi na 70-oricu starješina. Kad duh počinu na njima, počeše prorokovati, ali to više nikada ne učiniše. Dvojica ostadoše u taboru. Jednome je bilo ime Eldad, a drugome Medad. Duh je i na njima počinuo, bili su i oni među upisanima. Premda nisu došli u svaku šator, te počeše u šatoru prorokovati. Neki mladić otrča te javi Mojsiju. Edad i Medad, reče, prorokuju u taboru. Jošua, sin Nunov, koji je posluživao Mojsija od svoje mladosti, prozbori i reče, Mojsije, gospodaru moj, ušutkaj. Mojsije mu odgovori, zar si zavidan zbog mene? Oh, kad bi sav narod Gospodnji postao prorok, kad bi Gospodin na njih izlio svoga duha. Riječ Gospodnja. Sure.